privilegovan položaj i monopol sa državom. Sa druge strane ste napravili obespravljenu sirotinju koja se bori da preživi. I onda dođete, date im sad neke udžbenike, povećate im penzije 10 maraka ili date pred izbore konzervu i kesu makarona i vi ste dobro tvori ime cene. Pa to je krajnje licemjerstvo, stvarno sam se iziritirao kad vas slušam vašu priču o socijalnoj karti. Nađite mi, ja sam vas 100 puta rekao, uzmite sada, bili ste neki dan u Vlasenici. Pa jeste znate li šta gospodin Kraljević ima od imovine? Jeste li ga pitali? Otišla je u stečaj, zatrpane, možda su prije što ste vi došli, očitili smeće, sve je zatrpano u stečaj. Sve je zatrpano smeća, firma koja se bavi komunalno, otišla je u stečaj, kako bi on uništio osnovu privatu firmu, pa to počeo da izvlači pare iz opštine. Eto prvo Kraljevića, koji je multimilioner. Debe Sladoja, u Malom Kalovniku, multimilioner. Luke Petrovića kod nas. Čovjek ima hacijendu na Zagori gdje niko ne živi. I napravio je bazen za kupanje. U selu gdje niko ne živi. I vlada Republike Srpske i ministarstvo prosvete je prije 2 godine dalo novac da se obnovi škola na Zagori u Luke Petrovića, selu gdje nema stanovnika, ne đaka. Bacate 10 miliona maraka u vjetar, a onda namažete maštraka toči pričom, mi ćemo napraviti socijalnu kartu, daćemo sirotinji udžbenike ili ćemo dati konzervu. To je krajnje licemjerstvo. Dakle, vi treba da zahvatite od bogatih. Da ukinete privilegije članovima SNSD-a. Pa ja mislim u ovoj skupštini da ima 50% milionera. U vladajućoj koaliciji.